Ovako izgledao prvi čas bosanskog jezika, koji je po prvi put u historiji kroz obrazovni sistem juče održan u Istanbulu. Kraja 11. stoljeća postoji kao bosanski jezik. Povelja Kulina Bana i ona je, znači, jel brzo? Od sada je bosanski jezik dostupan za svu djecu u Turskoj, koja ga žele učiti. Sudeći po ranim anketama, zainteresovanost je velika, a u prilog tome govori i broj od skoro 4 miliona Bošnjaka koji tamo žive. Ovo je veliki dan za bošnjačku dijasporu širom Turske. Ovo je u stvari rezultat jedne dvogodišnje, ja bih rekla, borbe. Naime, 2015. ja sam tadašnjem ministru obrazovanja Republike Turske u stvari rekla svoju nekakvu želju ili inicijativu da se bosanski jezik uvede, dakle, u školstvo, osnovno školstvo Republike Turske. Tada smo potpisali protokol, odnosno memorandum o razumijevanju, koji je između mnogobrojnih tačaka tog sporazuma sadržavao i ovu tačku, dakle da se Turska, odnosno da se Ministarstvo obrazovanja Republike Turske obavezuje da će napraviti što skorije pripreme kako bi zaživjelo, dakle, uvođenje i izučavanje bosanskog jezika u osnovnim školama. Mnogo je onih koji se bave jezikom, a mnogo je više onih koji su nepoznavaoci jezika, ali su zato sa vrlo velikim nacionalističkim apetitima i koji bi jedva dočekali pogrešno imenovanje ovog jezika. Ovaj jezik se kroz stoljeća nazivao bosanski, ima svoje utemeljenje, ima dokumente, ima činjenice koje nisu pisali samo Bosanci i Hercegovci, nego i Hrvati, i Italijani, i Njemci i tako dalje. Značajnu ulogu u realizaciji ovog projekta ima Institut Yunus Emre iz Sarajeva, koji je jedan od inicijatora, pored udruženja Bošnjaka u toj zemlji, koji su ovu ideju na vrijeme prepoznali, aktualizirali i podržali. Porodica Bošnjaka zaista puno znači, jer još sa početka i prošle godine za ostvaranje ovog programa udruženje Bosna Sandžak je bilo još sa početka uključeno u tome da i pružilo sve moguće što treba pomoći da se ovo ostvari. I prošle godine, kada je Elvira Dilberović dolazila ovdje u posjetu Turske i ona je kao prvenstveno posjetila naše udruženje. Zahvaljujući novom predmetu, koji je uvršten u obrazovni sistem Turske, otvaraju se nove šanse za saradnju škola iz Sandžaka i Turske, razmjenu učenika i nastavnika. Bosna i Hercegovina već je načinila prve korake u tom pravcu, pa je potpisano više od 50 sporazuma o saradnji i zajedno sa bosanskim jezikom počela je i razmjena učenika. Ajmo kuća, jel tako? Evo, jel tako? I to kaže i dječak, i djevojčica, jedno dodate, jedno slovo. Inače, bosanski jezik se do sada izučavao samo na časovima koji su organizovani u okvirima udruženja Bošnjaka, ali je i to u mnogome doprinijelo da mladi Bošnjaci koji žive u toj zemlji ne zaborave svoj maternji jezik i običaje.